Ambasador Češke u Srbiji Tomaš Kuhte posjetio je danas Pirot i razgovarao sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem i njegovim saradnicima. Gradonačelnik je posle razgovora sa češkim ambasadorom rekao da Pirot nekoliko godina unazad ima izuzetno dobru saradnju sa ambasadom Češke u Srbiji. Vasić je rekao i da je upoznao ambasadora sa knjigom našeg istoričara Davora Lazarevića o Česima, Slovacima i Poljacima koji su živjeli u Pirotu. A jedina institucija u Pirotu koja nosi ime nekog stranca je apoteka Karol Skacel u centru grada koja nosi ime po ovom češkom apotekaru koji je svojevremeno živeo u Pirotu. Vi znate da smo u proteklim godinama imali lepu saradnju, jednu veliku donaciju Češke ambasade za našu bolnicu, to je možda osnovna svrha posete, ali smo mi iskoristili priliku da pomenemo i druge aspekte saradnje, da čak razmenimo iskustva o lokalnom ekonomskom razvoju, o privlačenju investicija, o problemima koje možda imamo ili smo slično imali odliva stanovništva, povratak stanovništva i mislim da ćemo izvući neke dobre savete koji će doprineti razvoju grada nadalje, a možda ćemo uspostaviti i neku bolju saradnju. Upoznao sam takođe gospodina ambasadora sa lepom i zanimljivom knjigom koju je naš istoričar Davor Lazarević napisao o Česima, Poljacima i Slovacima koji su živjeli u Pirotu. I vi i mi u Pirotu znamo da jedina institucija u Pirotu koja ima ime nekog stranca jeste upravo apoteka Karla Skacel u centru grada i to je samo svedočanstvo da su i u prošlosti Česi učestvovali u javnom životu našeg grada. Češki ambasador Tomaš Kuhte je rekao da je Pirot jedan od prvih gradova u Srbiji koji je posjetio i da je ambasada Češke pre nekoliko godina donirala nabavku opreme u opštoj bolnici Pirot u vrednosti od 400.000 evra. Ja sam vrlo zadovoljen da sam dobio poziv da posjetim grad Pirot nekoliko mjeseca posle mojeg dolaska u Srbiju. Je to jedan od prvih grada izvan Beograda koji posjetim i ima to i nekoliko razloga. Pirot, kako ste već slišali, ima sa Češkom dobru saradnju. Imali smo Čehe koji su živjeli u Pirotu. Imamo veze što se tiče donacija koje smo u prošlim godinama napravili u bolnici u Pirotu, gdje sad idemo da malo vidimo što još bi se moglo napraviti. Imamo neke ideje kako bi se moglo i u budućnosti sarađivati i što se tiče deponije. Posle sastanka sa gradonačelnikom, Kuhte je posjetio opštu bolnicu Pirot gdje se sastao sa direktorom Goranom Petrovićem. Direktor Petrović je rekao da je nedavno Češka ambasada obezbedila donaciju za kupovinu opreme za koronarnu jedinicu. Direktor je još rekao i da su 4 lekara iz Pirotske bolnice boravile u Češkoj na edukaciji za laboratorske operacije. Ste više puta bili u ovom amfiteatru i našoj opštoj bolnici Pirot i pratili razvoj saradnje Češke razvojne agencije i opšte bolnice Pirot. Donacijom Češke republike opštoj bolnici Pirot je stigla značajna oprema u vrednosti od 400.000 eura. Danas smo s ambasadorom obišli deo te opreme jer je najveći deo opreme se nalazi u operacionim bloku gde se rade operacije trenutno i u odelenju intenzivne nege, te zbog sterilnosti tamo i nismo bili. Obišli smo koronarnu jedinicu gde se nalaze Linetovi kreveti, najkvalitetniji kreveti u Evropi koji izrađuje češka firma. Na njima su naši pacijenti, imali smo priliku da čujemo i našeg pacijenta koji je izrazio veliko zadovoljstvo jer drugi boravak u bolnici umjesto da bude teži, s obzirom da znamo da svaki srčani bolesnik povratkom u bolnici pogoršava svoju situaciju, pacijent nam je sada zadovoljniji. Znači da uslovi u bolnici su, zahvaljujući Češkoj republici, poboljšani. Ambasador Češke sastao se i sa direktorom javnog preduzeća regionalna sanitarna deponija Nebojšom Ivanovim. I ja stvarno se kao direktor regionalne deponije Pirot radujem što smo danas imali mogućnost da ambasador Republike Češke upoznamo sa projektima koje tretiraju upravljanje
neopasnim otpadom na području grada Pirota, na području Pirotskog okruga, da ga upoznamo sa konkretnim našim projektima koje planiramo da realizujemo, koji smo već realizovali, započeli sa realizacijom prošle godine, planiramo da realizujemo ove godine i u narednom programskom periodu od 2022. do 2023. godine. Imao sam tu mogućnost kao i prošle nedelje sa prilikom posete ambasadora Slovačke da konkretno i da kažem predložimo određene vidove saradnje u pojedinim oblastima i konkretno smo se sveli, a što je najznačajnije za grad Pirot u tom delu, da u budućnosti ove godine nađemo način kako, na koji način da pored montiranja automatske meteorološke stanice montiramo u gradu, na lokaciju u gradu koju odrede nadležni, automatsku stanicu za merenje kvaliteta vazduha. Ambasador Češke u Srbiji obišao je i srednjovekovnu tvrđavu Momčilov grad, Mlekarsku školu Dr. Obren Pejić, kao i Muzej Poniševlja.